Come on. Deset. 20. 30. 40. Zalon inderdaad. 50. 46 sekundi, odmaraj. Imam još. Imaš. Samo polako odmori. Minut. Ajmo. Što ono se vas najružniji zgive? Ajde. 5. Ispruži to. 10. 15. 20. Još 5. 1. 2. 3. 4. Još 1. 25. Minut 35. Ajmo Borko, ajmo, odmorimo. 40 lekova sad. Odmori. Minut 50. Možeš na 2 krenuti, evo ti 54, 55. 2 minuta. Deset. 20. 30. Još 10. Još 10. 5. 40. 2 i 37. Odmori do 3 nešto. Koliko izgibao? 2 izgibova treba. 2.45. Odmaraj. 2.53. Polako odmori, imaš vremena. 3 minuta. Imaš vremena, ajde. Idemo, 20. 3.10. 3.14. Odmara, pretresi još. 3.18, 3.19, 3.20. Ajmo 20 komada. 7. 10, još 10, ajmo još 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, još 4 samo, još 4. 7, 8, još 2. 9, još 1. Još 1. 10, bravo. To je 20 komada, ajmo. 3.53. Ajmo 30 klakova. 4 minuta. Treća serija. Radi 5 serija. Više. Sad ide 30 klakova, 15. 20 klakova, 10. Imamo svoje 5 i to je dobro. Da, vidiš, ja sam recimo u ovoj slavi da mi ovdje 10. Nikola se nije toliko sve rođeno, ali sam imala komputa. 10, to je 20, ajmo još 10. Rekla sam samo sve što ti peča, a ja sam broj 1. Znači, ja odlučujem... 30, bravo, 2.45. Dobro, prolazno vreme. 15 gibova samo 15 gibova. Ajmo Monsta. Možeš ti to. 15.
5 minuta i 3 sekunde. Dobro, prolazno vreme. Računaj da moraš raditi propadanje šifce i ruske. 5 i 12, 13, aj 5 i 15. 5 i 25 krećeš, može. 5 i 20, ajmo od 15 gibao samo 15. Grizi sad. 24, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, još 5, ajmo sad. 1, 2, 3, još 2, 4, još 1, Dobre, 15. Idemo 20 klajkova s prednja, ajmo. Ovo sad brzo će doreći, 5, 55. 6 minuta. 6 minuta, 20 klajkova. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 20. 6, 25. 10 gibao. Ajmo. 6, 33. 10 samo, 10, ajmo. 6, 40. Ajde. 6, 47. 6, 50. 10 gibao, ajmo. Grizi 10 gibao, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, još 2. 9, još 1 samo. 10, to je to, ajmo. 15 klajkova, ne 10, koliko ide 10? 10 i 5 ruskih. Da, 10 klajkova, 5 ruskih, ajmo. 10 klajkova odmah i odmori za 5 ruskih, ajde. 7, 20. Ajmo 10, rokni lepih 10, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ajde. Sad odmori za 5 ruskih, imaš 7, 35. Odmori, brate, malo. 7.40, znači do 8 i 20 barem. Popijem vode. A? Pa završi još ove ruske, a? Ovih 5 ruskih i onda... Imaš vremena, imaš 7.50, 7.53, 7.55. Bravo. Odlično. 8 minuta i 3 sekunde. 8 i 5. 8, 10. Ajde, još 7 sekundi, pripremi se, istresi. 8, 16. 8, 18. Ajde, 8, 20, još 10 sekundi. 8 i 30. Ajde, 5 komada. 1, ajde. A? Mori još, ajde. 8 i 45. Ja ti koji htjela, a? Odmori, što ima veze. Mori onda koliko ti treba skroz, ajde polako opusti se, odmori, imaš bati. Barem ispod 10 minuta završiš ova, imaš malo vremena. Znači evo 9 minuta je sad. Koliko je ta lada spremena, a? 12 minuta sad. Preklik, 9 i 6. Dobro, on trenira 5-6 godina. 1, 2, 3, još 2. Još 2 samo, još 2 ti fale, 9, 32. Ajmo možda do 10 minute. Još 2 samo ruski. 9, 39, 9, 40. 9, 44. I?
5. 10 minuta, tačno 10 minuta. Za 10 minuta je uradio ovo sve. Ali ima još. Računaj 50, 40, 30, 20 i 10 flekova. I šta je još? I 25, 20, 15, 10 gibova i 5 ruskih. Za 10 minuta. Ima još sad. Piramidu do 10. Ruski i propadam na šipci. Hoš na srednjem? Da. Do 10. Jedan ruski, jedno propadanje, jedan ruski, dva propadanja, jedan ruski, 3 propadanja. Si mislio ruski. 10 minuta i Na srednje, 4. Na srednje. Odmori. 10 minuta i 43 sekunde. Bori uvijek ima 5 sekundi. 5 sekundi, da. 10 minuta i 55 sekundi. 11 minuta. Jedanaest, 25. Bravo, 3. Šta? 3 si radio tako. Stićeš, brate, dobro ćeš vreme imati. Ajmo četvrta. Bravo, ajmo. 1, 2, 3, 4. Drži 5, neš držati. Šta? Držiš 5 gore. Jebi ga sad. 11.55. 12 minuta. Gotovo je vreme ladino. Znači sad on je već sve završio lik. Jedan iz Češke je već sad završio sve. 12.10. A pravilnost? Još gore. Pa ono, nije pravilnost neka, ali dobra je. Poslušajte klip još vidio. 12.22 sekunde. Koliko si radio? 5? Šta je? Stvarno? Koji ti car? 12.35, a imaš, ajde do 17. minute ćeš valjda odraditi. Ajmo sad, hardcore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12.48. Još 7, 8, 9, 10. 4 serije samo. Ajde. 13 minuta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Drži 5 sekundi. A još 8, 9, 10. 13 minuta i 16 sekundi, Borko. Bravo za vreme, ajmo. Idemo do 15 minute. Ćeš stići do 15? Samo 3 serije, 8, 9, 10, 13 i 28. Koliko sad? 13 i 32. Koliko sad radimo? 8? Radiš 8. Koji je to Spartanac? Nema šta. Mislim da ne može niko ovo vreme da obori u parku. Trenutno. Ajmo. Bravo, car. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 13 i 57. 14 minuta, još 2 serije. Valju do 16. Devet, 10. Ajmo 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, još 1. 9, drži ga, drži ga. 14 i 32, još jedna serija. 10. To je 17. 10 komada. 14.45. Mosta! Ajmo, za kraj, za kraj. Ispumpaj za kraj ko Zef, ajde. 14.55. Šta? Ajde. Ajmo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ajde, 8, 9, a još jedna, 10, drži 5 sekundi. Uopšte